pogledajte još jedan put tu filigransku kombinaciju prvaka Evrope koju je završio efektnim potezom Jugović, ali vidite kapiten Dejan Savićević je obavio pola posla. Belo Dedić zaustavlja Janesa. Tošić prevario je Salvatijeru. Pored njega je Valčez. I dalje Tošić. Tošić prema Radinoviću. Radinović, dobra kombinacija fudbalera Crvene zvezde. Bacio se u noge Margas. Ali i dalje šanse za Pančeva. 2-0 za Crvenu zvezdu. 2-0, Jugo. Rekao sam kod prvog gola, to je to, zvezdino dete sa druge planete. Poslednji model Toyota, Jeep Land Rover, bit će njegov, nema sumnje. Tužno lice Mirka Jozića, ali neumoljiv je. Vladimir Jugović iz dva pokušaja je uspeo, evo drugog, najpre Pančev, onda Jugović i Crvena zvezda vodi sa 2-0. U finalu svetskog klubskog prvenstva, Crvena zvezda na pragu najvećeg uspeha u istoriji jugoslovenskog fudbala. Pogledajte još jedan put, Pančev je tu dosta uradio. Ratković, treba se osloboditi lopte, Jugović, evo prilike za kontranapad, 4-3, Jugović prema Mihajloviću, hoće li Mihajlović stići, gura ga Margas, Mihajlović do Pančeva, 3-0! Borko Pančev! Tako igra novi prvak sveta. U 4 poteza master. Jugović, Mihajlović, Pančevi, pogledajte. Treći put se trese mreža. Daniela Morona, Crvena zvezda je novi klubski prvak sveta u fudbalu. To možemo reći već sada, 17 minuta pre kraja utakmice. Ovog časa kraj, Crvena zvezda je prvak sveta u fudbalu. Kakvo slavlje i na tribinama i na terenu olimpijskog stadiona u Tokiju. Pogledajte te delije. Iz Vrnjačke banje, iz Niša, iz Prokuplja, iz svih naših krajeva. Dokaz da još postojimo. I evo sada, interkontinentalni kup predao je kapitenu, zameniku Dejana Savićevića ili najgorskom gospodin Roger van der Schott. Predsjednik takmičarske komisije UEFA, a Soichiro Toyoda, predsjednik Toyota Motor Corporationa, predao je Toyota Cup također kapitenu Crvene zvezde. Hvala!